3 tačke za Srbiju je program koji smo davno najavili. Svi oni koji taj program prepoznaju, naši su saveznici i naši razgovori će krenuti sa opozicijom u tom pravcu. Znači, beskompromisna borba za civilizovanu Srbiju, to znači Evropska unija, a vidjeli smo da su procesi u pridruživanju Evropskoj uniji zaustavljeni, već godinu dana nijedno poglavlje nije otvoreno. Mi smo stavili i u unutrašnjoj politici stavili priključivanje Evropskoj uniji u zapećak, kao što je Evropska unija nas stavila očigledno svojim izjavama u zapećak, što je jako loša pozicija za nas i moramo se ponovo vratiti i aktualizovati potrebu da se naše društvo potpuno demokratizuje. Građanska Srbija, to je druga tačka, koja podrazumeva da se pozabavimo društvom koje artikulišemo i u kome želimo da živimo, sa jasnom podelom vlasti, naravno i sa slobodom medija. I treća tačka je jednake šanse za sve, što znači pravednije društvo, pravna država, ravnopravnost i međusobno uvažavanje i solidarnost koja nam je kao društvu neophodna. Naši programski ciljevi jesu zabrana partijskog zapošljavanja, formiranje vlade eksperata. Mi u stvari želimo da zaustavimo, da kontrolišemo svaku vlast, pa i nas, ako sutra budemo na vlasti, da se kontroliše beščašće, egoizam i pohlepa. I siguran sam da će oni koji budu shvatili da smo u toj misiji, da formiramo moderno društvo srpsko na osnovu tekovina ideja koje su demokrate, osnivači Rade Dragoljuba Mićunovića, Zorana Đinđića i ostali koji su doprineli da se to jasno vidi, a Srbiji je izuzetno važno i neophodno uspeti da se nađemo na tom planu.